U školskoj 2021. i 2022. godini stipendiju će primati 54 učenika srednjih škola i 133 studenata. A koji su to uslovi koji treba da se ispune kako bi se dobila stipendija? To je da učenici srednjih škola imaju prosek iz prethodne školske godine 4,80, da imaju osvojene diplome na okružnom takmičenju prvo i drugo mesto, na republičkom takmičenju prvo, drugo i treće i na međunarodnom takmičenju prvih pet osvojenih mesta. Što se tiče studenata, bitno je da su na budžetu grada, pardon, na budžetu kada studiraju fakultet, dalje pet godina da su nezaposleni i da pet godina su na adresi grada Užica. Učenica četvrtog razreda medicinske škole u Užicu drugu godinu za redom prima stipendiju, a ona nam je rekla koliko je znači stipendija i da li joj je to motivacija za dalji trud i rad. Pa primam stipendiju od prošle godine, naravno, osim što je to finansijska pomoć, naravno za mene to znači jednu vrstu motivacije za dalji nastavak, da se trudim ovako kao što sam i do sada i da budem upornija u ovome što radim. Stipendije se isplaćuju za period od septembra do juna, odnosno 10 mjeseci u školskoj godini za koju je stipendija dodeljena. Sredstva su opredeljena budžetom grada Užica, a osnov za utvrđivanje visine stipendije je prosečna netna zarada po zaposlenom u Republici Srbiji za mjesec avgust 2021. godine. I za srednjoškolce je 10% od tog proseka, za studente prve i druge godine studija je 15%, za studente treće i četvrte godine studija prvog stepena je 15% i za studente pete i šeste godine studije prvog stepena i studente drugog stepena studije je 25%. Na osnovu ove računice talentovani učenici će mesečno dobijati po 6.500 dinara. Studenti prve i druge godine studije prvog stepena 9.700 dinara, studenti treće i četvrte godine studija prvog stepena 12.900, a studenti pete i šeste godine studija prvog stepena i studenti drugog stepena studija 16.200 dinara.